Odluku o referendumu je donio parlament Republike Srpske. Ja to podržavam. Ja kao predsjednik Republike stojim iza odluka Narodne skupštine. Šta tu ima nelegitimno? Šta ima tu što bi bilo protuzakonito? Ko se igra ovdje pravom? Oni tamo u Sarajevu ili mi ovdje? Ko se igra ovdje mahanjem silom? Ja ili Bakir Izetbegović? Ja nigdje nisam pomenuo nikakvo bezbednosno ugrožavanje. Ja pozivam na mir. Ja pozivam ljude da upotrebljavaju legitimna politička sredstva i donose odluke. A jedno od najlegitimnijih sredstava koje poštuje i poznaje civilizacija je demokratsko odlučivanje putem referenduma. I zašto mi to nemamo ovdje pravo? Ima li misli Bakir Izetbegović i njemu slični da će on nam određivati kad mi možemo ili ne možemo? Naravno da neće. Mi smo Republika Srpska, imamo svoje nadležnosti, imamo zakon o referendumu, imamo ustavno pravo da provedemo referendum i da odlučimo o pitanju koje ćemo mi staviti na to referendum. O tome su okupile sve političke partije i vlasti i opozicije iz Republike Srpske i sad se nađe neko kao Dodik je tu problem. Jesam ja, naravno, problem mnogima koji ne mogu da gledaju Republiku Srpsku jer smatraju da evo, ako Dodik postoji onda imamo problem. Ne, Milorad Dodik hoće ustavno pozicioniranje u Bosni i Hercegovini i hoće da se u Bosni i Hercegovini održi mir i stabilnost. Mene ne interesuje nikakva manifestacija nasilja. Onaj ko pokušava, samo ću reći jednu stvar, onaj ko pokušava bezbednost da ugrozi Republiku Srpsku imat će adekvatan odgovor.